Jedan od važnih uslova za ostanak mladih u manjim sredinama jesu i dobri uslovi za obrazovanje. Zato opština Trstenik, kako iz sopstvenog budžeta, tako i sredstvima resornih ministarstava, nastavlja da svake godine intenzivno ulaže u izgradnju i uređenje škola, vrtića, dečjih igrališta, kao i da direktno izdvaja sredstva za osnovce i srednjoškolce, jer je ulaganje u obrazovanje ulaganje u budućnost. Godinama unazad sistem obrazovanja je jasno prepoznat kao jedna od oblasti koja predstavlja prioritet kad je izdvajanje finansijskih sredstava u pitanju i na lokalnom i na republičkom nivou. Sistem obrazovanja je prepoznat kao jedan od glavnih stubova razvoja društva i društvene zajednice u svakom smislu, što svakako i treba da bude. Cilj je pre svega unapređenje uslova u kojima deca provode vreme i njihova bezbednost, ali i unapređenje uslova rada ljudi, svih ljudi koji su zaposleni u ovoj oblasti. Više puta smo isticali to da je opština Trstenik u prethodnim godinama izdvojila izuzetno velika sredstva za rekonstrukciju skoro svih objekata i predškolskih i školskih na teritoriji cele opštine Trstenik, i to bez razlike i u seoskim područjima i na području grada. Tako i ove godine sezona radova je u jeku, realizuju se projekti koji su planirani budžetom za 2024. godinu. U toku su radovi na objektu tehničke škole, na školskom objektu u Tobolcu, na predškolskom objektu Biseri 3. Započeti su i radovi, dugo očekivani radovi, na potpunoj rekonstrukciji i energetskoj sanaciji školskog objekta u Velikoj Drenovi, kao i izgradnja potpuno nove fiskulturne sale. Planira se otpočinjanje radova na predškolskom objektu u Medveđi i Popini, što je svakako dobra vest i za ta dva sela. I ono što je možda i najdivnije u svemu je to što jedna jasna, dobra namera rukovodstva opštine Trstenik, koja želi da pruži finansijsku podršku i roditeljima sve dece svih uzrasta kroz različite mere. Postoji finansijska podrška i za roditelje novorođene dece, za nezaposlene porodilje, predškolcima se obezbeđuju besplatni paketići i besplatni izleti, za osnovce besplatne knjige. I prošle godine je obezbeđena poklon čestitka od 10.000 dinara i koja je uplaćena na račune svih roditelja dece od 1. do 8. razreda. Nastavilo se u istom pravcu i ove godine do prošlog petka uplaćeno je na račune roditelja sve dece od 1. do 8. razreda ponovo po 10.000 dinara. I za ove namene izdvojeno je ukupno 24 miliona dinara. Za srednjoškolce od septembra se planira finansiranje potpuno besplatnih mesečnih karti za prevoz od škole do kuće. I ono što je sigurno je da će se nastaviti u istom pravcu i u buduće. Za rasterećenje kućnog budžeta pomoć od 10.000 dinara puno znači roditeljima dece koja 1. septembra kreću u novu školsku godinu. I oni izražavaju zahvalnost lokalnoj samoupravi na podršci i pomoći. Od strane opštine dobila sam novčanu pomoć, što je dosta rasteretilo roditeljski budžet. Imam dva osnovca od ove godine, tako da zaista novčana pomoć je dobrodošla u svakom smislu. Dakle, 20.000 dinara će rasteretiti budžet do nekle za oba deca, da? Jeste, da. Da ih što bolje pripremimo za početak školske godine. Koji su razredi, u koju školu idu? Idu u osnovnu školu Sveti Sava u Pejovcu. Devojčica jedna je sedmi razred, a druga je polazi u prvi. Da li je vama legla uplata na tekući račun pred novu školsku godinu? Jeste, naravno. Mi imamo jednog dečaka koji sada kreće u peti razred i iskreno da vam kažem da smo zadovoljni s time što trenutno, što kaže, eto, to su malo veći razredi i iskreno rasterećuje malo i budžet što se nas tiče kao roditelja i zadovoljni smo što od opštine Trstenik što je tako, eto, priredila nama malo rasterećenja. Pored ove pomoći, lokalna samouprava svim učenicima generacija poklanja po laptop računar, a svi učenici koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima kao i njihovi nastavnici dobijaju novčanu čestitku u iznosu od 10.000 dinara. Ovim gestom opština Trstenik pokazuje da ceni njihov trud, odricanje i rezultate i daje im dodatnu podršku.